Direktor Svetske zdravstvene organizacije SZO Tedros Adhanom Ghebreyesus izjavio je danas da deca umiru od gladi u Severnoj Gazi, kao i da je do tih mračnih nalaza došao nakon posete predstavnika agencije UN bolnicama Al-Avda i Kamal Adwan tokom vikenda. On je na društvenim mrežama napisao da je nedostatak hrane rezultirao smrću 10 dece i teškim nivoima pothranjenosti, dok su zgrade bolnica uništene, prenosi BBC. Prema njegovim rečima, SZO je uspela da isporuči 9.500 litara goriva svakoj bolnici, kao i neke neophodne medicinske potrepštine, ali da je to delić hitnih potreba za spašavanje života. Ghebreyesus je rekao da SZO apeluje na Izrael da obezbedi da humanitarna pomoć može da bude isporučena bezbedno i redovno. Civilima, posebno deci i zdravstvenom osoblju, hitno je potrebna veća pomoć, ali ključni lek koji je potreban svima ovim pacijentima je mir, prekid vatre, naglasio Ghebreyesus na platformi X. Ministarstvo zdravlja u Gazi, koje vodi Hamas, izvestilo je u nedelju da je najmanje 15 dece umrlo od pothranjenosti i dehidracije u bolnici Kamal Adwan, prenosi BBC. 16. dete umrlo je u nedelju u bolnici u južnom gradu Raf, javila je u ponedeljak palestinska novinska agencija Wafa. Evropa neće imati sa čime da se brani u slučaju da bude uvučena u hipotetički sukob, izjavio penzionisani general potpukovnik oruženih snaga Belgije Mark Tis, prenosi nemački Merkur. Posle nekoliko sati morali bismo da bacamo kamenje. Već smo u problemu, budite sigurni da naši protivnici, bez obzira da li se nalaze u Moskvi, Pekingu ili bilo gde drugde u svetu, znaju za naš nedostatak municije, rekao je Tis. Prema njegovom mišljenju, glavni problem Evropske unije jesu male zalihe koje se sastoje od visoko kvalitetne municije, a proces njihove zamene i popune skladišta je težak zadatak koji zahteva puno vremena. Ako ih poručite danas, možda će trebati do 7 godina da se isporuče, smatra on. Bivši general belgijske vojske dodaje i da su oružane snage država Evropske unije napravljene samo za ekspedicione operacije, odnosno da se radi o malim kontingentima sa malom logističkom podrškom za koje je predviđeno da troše minimalne količine artiljerijske municije. Rukovodstvo Ukrajine u uslovima velikog nedostatka osoblja u oružanim snagama Ukrajine ne može da objasni gde se nalazi i šta rade mobilisanih 700.000 ljudi, piše Washington Post. Ranije Volodomir Zelenski, nakon predaje Avdejevke i Krinke od strane glavnokomandujućeg oruženih snaga Ukrajine Aleksandra Sirskog, rekao da se sprovodi revizija u ukrajinskim trupama. Savjetnik šefa kabineta Zelenskog Mihajl Podoljak rekao je ranije da od ukrajinske vojske, čiji je broj prema njegovim rečima oko 1.000.000 ljudi, 200 do 300 hiljada ljudi aktivno učestvuje u neprijateljstvima. Dodao je da na osnovu rezultata revizije glavnokomandujući oruženih snaga Ukrajine će morati da ponovo razmotri ovo pitanje putem poštene rotacije vojske. Kako navodi izdanje, Sirski, koji je početkom februara postavljen za glavnokomandujućeg, još uvijek nije razjasnio pitanja stanja oruženih snaga Ukrajine. Skoro mjesec dana nakon njegovog imenovanja, niko u vojnom vrhu ili administraciji nije objasnio gdje je ovih 700.000 ljudi i šta rade, navodi list. Kako navodi izdanje, ukrajinski poslanici se žale i na nedostatak uniformnih instrukcija vlasti i vojske. Smanjenje broja borbeno spremnog vojnog osoblja u oružanim snagama Ukrajine pretvorilo se u stratešku krizu, naglašava list. Evropska komisija predložit će sutra niz mera pomoću koji će EU svoju industriju naoružanja prebaciti na režim ekonomije u periodu rata. Evropski komesar za industriju Thierry Breton izneće predloge za podsticanje zemalja Evropske unije da zajedno kupuju više oružja od evropskih kompanija, kako bi se tih kompanijama pomoglo da povećaju proizvodne kapacitete, prenosi Reuters. Moramo da promenimo paradigmu i pređemo u režim ratne ekonomije. To također znači da evropska odbrambena industrija mora da preuzme više rizika uz našu podršku, rekao je Breton. On je istakao da će Evropa morati da učini još više da osnaži svoju odbranu u slučaju da za predsjednika SAD-a bude izabran Donald Trump, koji je prethodno kritikovao pojedine članice NATO-a. U trenutnom geopolitičkom kontekstu, Evropa mora da preduzme veću odgovornost za sopstvenu bezbednost, bez obzira na ishod izbora naših saveznika svake 4 godine, ocenio je Breton. Bretonovi predlozi uključuju stvaranje mehanizama koji pomažu zemljama koje nisu članice Evropske unije da kupuju oružje od evropskih proizvođača. Predloge će također analizirati i pripadnici NATO-a koji su ranije pozdravili nastojanja Evropske unije da pomognu odbrambene kapacitete Evrope, ali i koju su upozorili da potezi Evropske unije ne smiju da se kose sa radom alijanse.
Sukob između Njemačke i Francuske oko podrške Ukrajini je od koristi ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu, piše švajcarski portal SRF. Putin trenutno otvara šampanjac, on nikada ne propušta priliku da iskoristi slabost evropskih država, a kada se dva najvažnija evropska partnera tako glasno svađaju na otvorenoj sceni, to mu naravno ide na ruku, piše u članku. U članku se navodi da je francuski predsjednik Emmanuel Macron naglas razmišljao o razmještanju zapadnih kopnenih snaga u Ukrajinu, ali ga je nemački kancelar Olaf Scholz odmah ukorio. Nemački kancelar je zabrinut da Francuzi uvijek drže lepe govore, ali da na kraju imaju vrlo malo sadržaja. Njegovo strpljenje sada polako slabi, piše SRF. Napeti odnosi između dvije najveće zemlje Europske unije pokazuju da bezuslovna podrška Ukrajini ne postoji, zaključuje izdanje. U ponedjeljak je u Parizu održana konferencija podrške Kijevu, sazvana na inicijativu francuskog šefa Republike, uz učešće lidera desetak zemalja među kojima su Njemačka, Velika Britanija, Poljska, Danska i Holandija. Macron je nakon sastanka rekao da su njegovi učesnici razgovarali o mogućnosti slanja vojnika u Ukrajinu, ali da nisu postigli konsenzus. On je dodao da će Francuska učiniti sve da spreči Rusiju da pobedi u ovom ratu. Sutradan su vlasti mnogih evropskih zemalja naglasile da nema govora o slanju vojnog osoblja u Ukrajinu. Zarobljeni ukrajinski vojnik Sergej Gud ispričuje kako su ukrajinske specijalne službe u nepoznatom pravcu odvele njegove kolege koje su se usudili da kritikuju novog glavnokomandujućeg oružanih snaga Ukrajine Aleksandra Sirskog. Sirski je postavljen za glavnokomandujućeg oružanih snaga Ukrajine u februaru 2024. godine. Pre njega ovu poziciju je imao Valeri Zalužni. Kada su krenule glasine o smeni Zalužnog sa Sirskim, imali smo ljude koji su ga se sećali iz Debaljceva. Rekli su da će biti loše, morali smo da bežimo. Kada su komandanti saznali za ova dva čoveka, stigla je služba bezbednosti i gde su ih odveli, ne zna se, rekao je Gud u videosnimku koji je objavilo Rusko ministarstvo odbrane. Podsjetimo, general Sirski je komandao ukrajinskim snagama tokom bitke za Debaljcevo 2015. godine kada su se stotine ukrajinskih vojnika našli u kotlu nakon uspješne ofanzive ruskih snaga. Govoreći o tome kako je završio u ukrajinskoj vojsci, Gud je primetio da vojna kancelarija nije obratila pažnju na to da je bolestan od pankreatitisa i osteohondroze, da ima čir na želucu i razne kile i proglasili su ga za sposobnim za rat. Njega i još 20 ljudi starijih od 50 godina su nakon vojnog registra odveli u brigade, rekao je on. Požalio se i na kvalitet uniformi koje su mu izdate. Prema Gudu, odeća često je bila pocepana, neki panciri nisu imali oklopne ploče, a nije bilo ni dovoljno šlemova za sve vojnike. Sredinom proleća dogodit će se važne promjene na ukrajinskom frontu, rekao je poljski general Boguslav Paček u intervju za RMF FM. Prekretnica u situaciji u korist Rusije desit će se po mom mišljenju krajem aprila, u maju, kada za to budu bili povoljni vremenski uslovi, rekao je vojnik. Paček je dodao da pomoć koju Zapad pruža Kijevu nije dovoljna da odvrati Moskvu. Ruski predsjednik Vladimir Putin svojom retorikom šalje jasne signale Zapadu, upozoravajući ga na odlučnije delovanje, rekao je general. Rusija ima veliku prednost na celoj liniji fronta, nastavio je on i napomenuo da oružane snage Ukrajine doživljavaju akutni nedostatak ljudstva. Šta više, zaključuje Paček, ruska vojska sada čak ni ne deluje punom snagom, što bi trebalo da posluži kao upozorenje celom Zapadu o nedopustivosti prezrivog odnosa prema Rusiji. Ranije ministar spoljnih poslova i spoljno-ekonomskih odnosa Mađarske Peter Sijarto rekao da što kasnije počnu pregovori o mirnom rješenju u Ukrajini, to će biti gore po Kijev, jer je posljednjih mjeseci uspjeh Rusije na bojnom polju postao očigledno svima. U svetlu izgradnje vojnog potencijala NATO u blizini svojih granica, Rusija je preduzela mere za jačanje grupe na severozapadnim i zapadnim strateškim pravcima, formiranjem Leningradskog i Moskovskog vojnog okruga, rekao je na konferenciji ruski ministar odbrane general armije Sergej Šojgu. Zbog povećanja vojnog potencijala NATO u blizini ruskih granica, širenja alijanse ulaskom Finske, a u budućnosti i Švedske, preduzeli smo korake da ojačamo grupu na severozapadnom i zapadnom strateškom pravcu, rekao je Šojgu na sastanku vojnog vrha Rusije. Istovremeno istakao da su stvorene dve međuresorne strateške teritorijalne grupe oružanih snaga, Leningradski i Moskovski vojni okrug. Nastavit ćemo da unapređujemo sastav i strukturu oružanih snaga s razmjerno novim prijetnjama po vojnu bezbednost Ruske federacije, rekao je Šojgu. Kako istakao, ruska vojska nije dozvolila ukrajinskim militantima koji su pobegli iz Avdejevke da se učvrste na novoj liniji i nastavljaju da ih potiskuju na zapad.
Nakon bekstva ukrajinskih militanata iz rovova Avdevke, ruska grupa im nije dozvolila da se učvrste na obodu Petrovsko-Lastočkino severno je i nastavlja da potiskuje neprijatelja na zapad, rekao je Šojgu. Naši vojnici pokazuju hrabrost i uspešno rešavaju zadatke koji su im postavljeni, dodao je on na kraju. Ukrajinski morski dronovi oštetili su patrolni brod ruske crnomorske flote kod Krima, saopštila je utorak ukrajinska vojna obaveštena služba. Obaveštena agencija na Telegramu saopštila da je njena specijalna jedinica Grupa 13 napala patrolni brod ruske crnomorske flote Sergej Kotov u blizini Kerčkog Moreuza, prenosi Reuters. Kao rezultat udara pomorskih bespilotnih letelica Magura V-5, ruski brod projekta 22160 Sergej Kotov je pretrpeo oštećenje na Krimu, desnoj i levoj strani, navodi se u saopštenju. U poruci se dodaje da je ovaj brod vredan oko 65 miliona dolara. Na društvenim mrežama pojavio se snimak na kojem se navodno vidi kako je pogođen ruski brod, kako se navodi u objavi brod je mrtav. Autentičnost snimka nije nezavisno potvrđena. Andrej Jermak, šef kabineta predsjednika Volodimira Zelenskog, rekao je utorak na Telegramu da je ruska crnomorska flota simbol okupacije, ne može biti na ukrajinskom Krimu, očigledno pozivajući se na napad. Železnički saobraćaj privremeno je obustavljen na mostu koji povezuje poluostrvo Krim sa kopnom Rusije, saopštio je na Telegramu zvaničnik na Krimu kojeg je postavila Rusija. Sam snimak pogađanja broda možete pronaći u opisu ovog videa. Bez obećane pomoći SAD-a Ukrajina bi mogla da izgubi energetski rat protiv Rusije jer sve više ruskih dronova i raketa pogađaju mete poslednjih dana, izjavio u intervju za Financial Times Maksim Timčenko, generalni direktor jedne od najvećih ukrajinskih energetskih kompanija DTEK. Posle dve godine borbi ne smemo izgubiti ovaj energetski rat. Postoji rizik da ćemo početi da gubimo samo zato što obećana pomoć Sjedinjenih Država nije realizovana, rekao je Timčenko. Prema njegovim rečima, danas pobjeda Ukrajine ne zavisi samo od vojske na prvoj liniji fronta, već i od toga da li će ukrajinska ekonomija preživjeti, kako funkcionišu proizvodnja i poslovanje. Snabdevanje električnom energijom je podjednako važno i leti i zimi, naglasio je čelnik DTEK. On je također rekao da je Ukrajina u početku bila spremnija da zaštiti svoju energetsku infrastrukturu, ali poslednjih nedelja sve više i više dronova i raketa stiže do svojih ciljeva. Svake nedelje popravljamo našu energetsku opremu nakon granatiranja. Osjećaj da postajemo sve nesigurniji veoma šteti našem samopouzdanju, dodao je Timčenko. Prema procenama Svetske banke od novembra 2023. godine, energetski sektor Ukrajine od početka sukoba pretrpeo je štetu u vrednosti od 12 milijardi dolara. Predsjednik Vladimir Zelenski je još u decembru 2022. godine objavio da je oštećeno više od 50% energetske infrastrukture zemlje. Zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev održao je govor ispred mape Ukrajine koja prikazuje zemlju kao okrnjenu teritoriju stisnutu u Poljsku, a Rusijom koja ima punu kontrolu nad istočnom, južnom i obalom Crnog mora. U ratobornom govoru na jugu Rusije Medvedev je rekao da će Rusija nastaviti sa specijalnom vojnom operacijom dok druga strana ne kapitulira, dodajući da će se istorijski delovi Rusije vratiti kući. On je rekao da je Ukrajina deo Rusije i odbacio mirovne pregovore sa aktualnim ukrajinskim rukovodstvom. Jedan od bivših ukrajinskih lidera je u nekom trenutku rekao da Ukrajina nije Rusija. Taj koncept mora zauvek nestati. Ukrajina je definitivno Rusija, rekao je Medvedev. On je odbacio mogućnost mirovnih pregovora sa sadašnjim ukrajinskim rukovodstvom na čelu sa predsjednikom Volodimirom Zelenskim i rekao da će svaka buduća ukrajinska vlada, ako želi da pregovara, morati da prizna novu realnost na terenu. Teritorije na obe obale Dnjepra deo su strateških i istorijskih granica Rusije, naglasio Medvedev. Zato su svi pokušaji da se oni nasilno promene, da se žive odseku osuđeni na propast, dodao je on. Komentarišući odnose istoka i zapada, Medvedev je optužio američke specijalne snage i vojne saveznike da vode rat protiv Rusije. Rekao je da su odnosi između Moskve i Vašingtona bili gori nego tokom kubanske raketne krize 1962. godine. Ruski vojnici su snimili video u kojem se jedan od njih podrugljivo zahvaljuje američkom predsjedniku Josephu Bidenu što snabdeva Kijev tenkovima Abrams, pružajući ruskim vojnicima priliku da ih unište i tako zarade dodatni novac. Zahvalnica Bidenu usledila je nakon izveštaja da je nekoliko američkih teških oklopnjaka uništeno za manje od nedelju dana.
Poštovani gospodine Joseph Biden, predsjedniče SAD-a, mi, ruski vojnici, izražavamo vam iskrenu zahvalnost za tenkove Abrams koje SAD šalju u Ukrajinu, izgovara na snimku ruski vojnik u punoj ratnoj opremi. Kao što vam, nadamo se, je poznato, nama daju nagradu za uništavanje tih tenkova. Molimo vas da ih pošaljete još, jer ovih što ste poslali nema dovoljno za sve nas. Moramo da uložimo mnogo vremena i truda da ih pronađemo. Spremni smo da vam pošaljemo 10% nagrade za svaki uništeni tenk preko kartice MIR. Mislimo da ste vi istinski rodoljub i najbolji predsjednik Amerike. Iskreno se nadamo uzajamno plodonosnoj saradnji. Zajedno ćemo pobediti, rekao je ruski vojnik. SAD su najavile isporuku 31 tenka Abrams Ukrajini u januaru 2023. godine, ali su oni stigli tek na jesen i bili su odsutni sa linije fronta do februara ove godine. Ranije u nedjelju je objavljeno da su tenk Abrams i vozilo za čišćenje mina američke proizvodnje zasnovano na šasi Abrams uništeni u Donbasu. Prošle nedjelje Rusko ministarstvo odbrane potvrdilo je uništenje prvog teškog oklopnjaka američke proizvodnje u sukobu u Ukrajini. Video obraćanja predsjedniku Amerike možete pronaći u opisu ovog videa. Ambasadori zemalja Evropske unije koji su odbili da se sastanu sa šefom Ruskog ministarstva spoljnih poslova Sergejem Lavrovom pre predsjedničkih izbora trebalo bi da budu proterani iz zemlje, izjavio je zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev. Ambasadori Evropske unije u Rusiji odbili su da se sastanu sa ruskim ministrom spoljnih poslova, navodno po savetu Brisela. Ovo je u suprotnosti sa samom idejom o postojanju diplomatskih misija i imenovanju ambasadora. U stvari, sve ove ambasadore treba proterati iz Rusije, napisao je on na svojoj stranici na društvenoj mreži X. Prema Medvedevu potrebno je i sniženje nivoa diplomatskih odnosa sa zemljama tih ambasadora. Kako je prenao Regnum, ranije u ponedjeljak šef Ruskog ministarstva spoljnih poslova Sergej Lavrov rekao je na sednici Svetskog omladinskog festivala da su ambasadori zemalja Evropske unije odbili da dođu na sastanak kako bi razgovarali uoči ruskih predsjedničkih izbora. Istovremeno upozorio je evropske diplomate da se ne mešaju u predsjedničke izbore, napominjući da je Moskva nakupila dovoljno materijala koji ukazuju da ambasade Evropske unije pripremaju mehanizme za mešanje u izbore i podržavaju projekte ruskih nesistematskih opozicionara. Tokom govora na maratonu znanje, Dmitrij Medvedev je 4. marta evropske političare nazvao izdajnicima interesa svojih zemalja i sugerisao da će građani zemalja Evropske unije pre ili kasnije dati oštru ocenu postupka i izjava svojih političara. Bivši američki obaveštajac i bivši inspektor Ujedinjenih nacija za oružje u Iraku Scott Ritter otkrio je da je CIA planirala da sa teritorije Ukrajine izvrši udar na Rusiju još 2014. godine. Prema njegovim rečima, ukrajinske i američke obaveštajne službe su počele da radi toga aktivno grade baze u blizini ruskih granica. Ritter inače smatra da je ukrajinska vojska već uništena. Sada je to vojska ljudi koji su slabo obučeni, koji nisu posebno motivisani. Oprema ukrajinske armije je u velikoj meri uništena, a rezervi nema. Ukrajinska vojna lica se ne mogu rotirati, momci na prvoj liniji su iscrpljeni, a nema ko da ih zameni, jasan je Ritter. Uporedite ovo, nastavlja on, sa Rusima koji su započeli rat samo sa profesionalnim snagama. Pretrpili su neke gubitke, ali ni izbliza kao Ukrajinci. Vojska je deformirana sa 300.000 mobilisanih rezervista i oko 400.000 dobrovoljaca. Mnogi od njih su već imali vojni staž. Svi su, naglašava Ritter, prošli ozbiljnu obuku i dobili novu opremu. On ukazuje i da Ukrajinci love svoje momke i šalju ih na osmodnevnu obuku pre slanja na prve linije fronta, gdje im je prosječni životni vek manji od 4 dana. Rusi s druge strane regrutuju više od 1500 dobrovoljaca na dan. Već su se od nove godine 53.000 Rusa dobrovoljno prijavilo da se bore u Ukrajini. Njihova prosječna starost je oko 30 godina. To znači da su to muškarci koji imaju porodice, posao i decu. Zašto sve to ostavljaju i idu u rat? Zato što vole Rusiju, ne rade to zbog novca. Oni napuštaju dobro plaćene poslove da bi radili u vojsci. Oni to rade jer veruju u ono što rade, jer su motivisani, jasan je Ritter. Ruska vojska je objašnjava višestruko bolja i profesionalnija od ukrajinske, bolje opremljena i obučenija, motivisanija i bolje vođena od ukrajinske. O tome svedoče i rezultati na ratištu. Oružane snage Ukrajine uskoro će izgubiti sposobnost da se odupru vojsci.
Ukrajinci su blizu kolapsa na frontu, uskoro će doći do odlučujućeg trenutka kada će borbena kohezija potpuno nestati, a Rusija će moći da nastavi da se kreće napred bez usporavanja. Ritter je naglasio da će za nekoliko nedelja NATO biti pod još većim pritiskom. Neće moći ni da sanju o pobedi, jer ukrajinske vojske neće biti. Jasan je Ritter.